Parking servis kompletno je rekonstruisao parkiralište kod aerodroma Nikola Tesla koje je predviđeno za 209 vozila, za što je izdvojeno blizu 5,5 miliona dinara. Javno preduzeće Beograd put asfaltiralo je 5600 kvadratnih metara gde se osim prostora za parkiranje nalaze i prilazne saobraćajnice. Dva dana radilo se na obnovi parkinga. Korisnicima je za to vreme uvek na raspolaganju bio određeni broj mesta. Oni koje je put naveo do aerodroma Nikola Tesla kažu da je to parkiralište prvo što gosti Beograda vide kada slete u našu prestonicu i da ta slika mora da bude besprekorna. Onako kako treba, baš. Asfaltirano, fino šahte, urađene, slivnici. To je nešto što je prvo što se vidi kad se izađe iz aviona, a sada je ovo dosta bolje. Super je, super je. Pre otprilike desetak godina na ovom parkingu kod aerodroma Nikola Tesla urađene su hitne popravke i od tada ništa nije rađeno na održavanju. Inače, od kada je ovaj parking izgrađen pre otprilike 30 godina, nikada nije urađena kompletna rekonstrukcija. Sada je asfaltirana površina od 5600 kvadrata, koju osim prostora za parkiranje čine i prilazne saobraćajnice. Radove je izvodio Beograd put i u parking servisu kažu da će u buduće angažovati gradska preduzeća. Mi ćemo vratiti građanima novac tako što ćemo praviti nova parkirališta, nove garaže. Nećemo dozvoliti da građani ne znaju šta su platili svojim kartama, ali takođe očekujemo od njih da uredno izmiraju kao što to rade u inostranstvu ili bilo gde, tako i u Beogradu, da izmiraju svoje obaveze prema parking servisu, odnosno gradu Beogradu. U narednom periodu, između ostalog, biće izgrađeni parkinzi na Kalemegdanu i na Obilićevom vencu. Do kraja godine trebalo bi da budu raspisani tenderi za izgradnju 4 podzemne garaže.